Na kupu u ski trčanju Jahorinska bajka 2017 prvo mjesto u muškoj konkurenciji kod seniora pripalo je Mladenu Plakaloviću, bijatloncu Smučarskog kluba Sarajevo Istočno Sarajevo. Kod dama najbolja je bila Tanja Karišik, bijatlonka Smučarskog kluba Romanija. Konkurencija dobra na domaćem takmičenju, ne sad nešto preterano jaka, međutim dobra. Staza dobra, malo snijega palo, otežalo, usporilo nas na skijama, ali staza tvrda dobra. Tako da, dobro takmičenje. Danas je Jahorinska bajka, trčali smo 5 km. Mogu reći da sam jako zadovoljna organizacijom same trke. Staza je bila dobro uređena, ja sam izašla kao pobjednik. Konkurencija je standardna naše djevojke iz kluba i nije bilo nešto preteško, ali borile smo se do samog kraja i ja sam uspjela da pobjedim. Iz Smučarskog kluba Romanija ističu da su zadovoljni odazivom učesnika na ovo takmičenje s obzirom da je sezona u punom jeku i na održavanje mnogih međunarodnih takmičenja iz bijatlona ili smučarskog trčanja. Takmičenje u kalendaru Ski saveza Bosne i Hercegovine. Trenutno možemo biti zadovoljni odzivom takmičara i klubova iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Zbog obaveza prema takmičenjima iz međunarodnog kalendara, bilo da je u pitanju bijatlon ili smučarsko trčanje, nisu mogli da dođu takmičari iz država iz okruženja, tako da, ali to nimalo ne umanjuje vrijednost ovog takmičenja, s obzirom da su ovdje oni najbolji sa FIS bodovima iz okruženja i tako dalje. Jednostavno, sam broj takmičara ukazuje da je takmičenje uspjelo. Od njih je oko 75 je danas nastupilo u 13 kategorija, tako da možemo biti zadovoljni. Takmičenje Jahorinska bajka 2017 organizovao je Smučarski klub Romanija iz Pala, a ove godine je održano po deveti put.